dragi građani grada Pirota, narode Boži, narode pravoslavni, evo i ove godine sabrali smo se ovde da proslavimo slavu vašega grada koji je posvećen Presvetoj Bogorodici, to jest njenom prazniku uspenja ili usnuća i njenoga vaznesenja na nebo. Ovaj veliki praznik jeste ikona budućega veka, ikona onoga što je Gospod nama pripremio, a pripremio nam je vaskrsenje iz mrtvih i život u carstvu njegovom. I upravo je presta Djeva Bogorodica i ovaj današnji praznik, današnji događaj, ikona toga što je Gospod nama pripremio. Ona jeste usnula, ali je Gospod vaskrsao je i uzneo sebi na nebo. I ona je prva od ljudi koja je dobila tu slavu koju je Gospod pripremio za sve nas. I mi smo danas uzeli molitve Gospodu, uzeli smo beskrvnu žrtvu tela i krvi Hristove na svetoj liturgiji i uzeli smo molitve Presvete Djeve Bogorodice i ovom litijom kroz grad uzeli smo molitve njoj, da ona bude molitvena zastupnica svih vas koji živite u ovom lepom, bogočuvanom, bogorodičinom gradu. I drago mi je da na danas vidim ovoliko ljudi, a posebno dece koji su učestvovali u ovoj litiji, u ovom molitvenom hodu koji je posvećen Presvetoj Bogorodici. Želim da čestitam od sveg srca svima vama vašu krsnu slavu, današnji praznik, da vam od Gospoda i Presvete Djeve Bogorodice poželim svakoga istinskoga dobra, a pre svega mir i zdravlje koje nam je u ovim turbulentnim vremenima preko potrebno. Molimo se dakle Bogu i Presvetoj Bogorodici da daruje mir svetu, da nas Gospod isceli od ovih bolesti koje haraju svetom i da konačno živimo normalnim i dostojanstvenim životom. Hteo bih također da poželim puno uspeha u radu predsjedniku, to jest gradonačelniku ovog grada, svim njegovim saradnicima, ali i svima vama, draga braći i sestre, jer evo, hvala Bogu, svaki put kada dođem u Pirot, vidim da je nešto novo urađeno, da se ovde stalno nešto radi, izgrađuje, dograđuje i hvala Bogu, ovaj grad biva sve lepši i lepši. Još jednom svima vama srećna slava, da da Gospod da se ovde uvek okupljamo u slavu njegovu, da nas bude što više, svake godine što više da nas bude, da budemo što brojniji, da čuvamo zemlju naših otaca, da čuvamo veru naših otaca i da ovu slavu prenosimo generacijama koje dolaze posle nas. Gospodine gradonačelniče, dragi građani grada Pirota, neka je srećna i blagoslovena krsna slava i neka vas Presveta Djeva Bogorodica čuva u vekove vekova. Amin.